Nakon oduzimanja dozvole za rad osiguranju Takovo iz Kragujevca 31.7.2014. godine i pokretanjem likvidacionog postupka istog datuma, mnogi penzioneri iz Udruženja penzionera u Svrljigu koji su bili osigurani preko ovog osiguravajućeg društva, ostali su bez osiguranja. U cilju zaštite prava osiguranih penzionera, osiguranje Triglav nudi svim penzionerima ista prava koja su imali kod bivšeg osiguranja Takovo ukoliko do 24.11.2004. godine potpišu saglasnost o nastavku osiguranja. Potpisivanje saglasnosti i pristupnica vršit će se u Svrljigu u ulici Radetovoj bez broja lokal A3 21. novembra od 10 do 12 sati i 22. i 23. novembra od 10 do 14 sati. Penzioneri sa sobom treba da ponesu ličnu kartu, a ostala bliža obaveštenja mogu dobiti na dan potpisivanja pristupnice i saglasnosti od ovlašćenih lica Triglav osiguranja i Udruženja osiguranih penzionera Srbije.